Evo sada pratimo mog imenja kamiona Cahu, člana karate kluba Ju Karate Do iz Novog Sada. Vidite kako on to radi elegantno, čvrsto, sinhronizovano. Pripremali smo se za ovo prvenstvo Srbije, nastupit će takmičari koji su na prvenstvu Vojvodine već osvojili neku od medalja, a istakao bih da je ovo ujedno i kao neka generalna proba pred prvenstvo sveta koje će se održati u Sloveniji od 6. do 9. juna, gdje će Branislav nastupiti za reprezentaciju Srbije kao senior, tako da očekujemo da da svoj maksimum kao i sva ostala, kao svi ostali naši članovi, pa vidjet ćemo. Danas smo osjećeni u ovoj predivnoj hali, takmičenje počelo bujno. Ima dosta kvalitetnih takmičara, počeli smo sa katama, nastupit ću za prilike par sati, treba da se još zagrem, pa vidjet ćemo kada ću. Navikao si nas na medalje, na domaćem stani, šta može očekivati od tebe ovdje u Osječini? U Osječini nadam se da ću biti prvi, daću sve od sebe i to mi je najbolje da se spremim za prvenstvo sveta.